Pozdrav ekipa, ja sam Tomislav i dobrodošli u moj podcast Priče iz Hrvatske. Priča o kavi započinje u Etiopiji, gdje je ovaj plod navodno poznat već više od 3000 godina. Tamo ga je pleme Gala miješalo sa životinjskim mastima, praveći energetske loptice koje su ratnici konzumirali prije samog odlaska u bitku. Iz Etiopije korištenje kave prelazi na Bliski istok. Europa, pa tako i Hrvatska, najviše otkriva kavu za vrijeme osmanskih, to jest turskih osvajanja. Zanimljiva činjenica je da tijekom vladavine sultana Sulejmana Veličanstvenoga u 16. stoljeću Turska razvija običaj svakodnevnog ispijanja kave. No ljudi u Turskoj su toliko prigrlili taj opušteni ritual dugog ispijanja kave da su u jednom trenutku vlasti to zabranile, jer su, zamislite, zaključile da je to kontraproduktivno za društvo. No, bilo je već kasno, jer unatoč zabranama kava nije izgubila na svojoj popularnosti. Turska kava pripremala se tada kao što se još uvijek kuha i danas u mnogim našim domaćinstvima. U malenu metalnu posudu specifičnog oblika zvanu džezva stavi se voda. Kad voda prokuha, makne se sa vatre i u nju se stavi kava te lagano promiješa. Pričeka se par minuta da se kava malo slegne, to je smiri, i onda se servira. Šećer po želji u kocki, naravno. Danas sa sigurnošću možemo reći da su Hrvatska i zemlje u našem okruženju prihvatile taj turski model ispijanja kave. Ali što to znači? Kava se ispija nadugo i naširoko, dakle polako i lagano. Kava je ujedno druženje, razgovor i susret. Često ćete u Hrvatskoj čuti poziv ajmo na kavu, ali oprez, jer to može imati i dvosmisleno značenje, pa se od kave završi na pivi, nekakvom ručku, večeri ili nečemu potpuno neplaniranom, što u biti i nije tako loše. Naš susjed Italija, inače prva zemlja u Europi koja je prihvatila kulturu kave, podigla je cijelu priču na jedan viši nivo. Tako su uz espresso nastali macchiato, cappuccino te ostali talijanski noviteti napravljeni od ovog plemenitog napitka. Talijani su osmislili i uređaj za sami pripravak. Od najpopularnije kućne kafetijere ili moke, koju je izmislio i patentirao slavni talijanski izumitelj Alfonso Bialetti davne 1933. godine, pa sve do modernih kafe aparata za kafe barove. Za razliku od turskog stila ispijanja kave, Talijani kavu popiju brzo, bez puno zadržavanja u prostoru, kako bi mi rekli trgnu je i idu dalje. Nešto slično kao što mi radimo sa rakijom, trgnemo je i idemo dalje. Od prve kavane u Hrvatskoj, otvorene u Zagrebu 1748. godine, koju je otvorio trgovac Leopold Thun, pa sve do danas, kava je postala neizostavan i važan dio našeg načina života. Treba također napomenuti da prva važnija tvornica kave u Hrvatskoj i općenito na ovim prostorima zove se Frank. Utemeljena je 1892. godine također u Zagrebu. Danas je to veoma važan brend naše zemlje koji obiluje kvalitetnim proizvodima. Što drugo reći nego hvala svima koji su ovu kulturu donijeli u našu domovinu i ajmo na kavu. Dragi ljudi, nadam se da ste se zabavili i naučili nešto novo slušajući moj podcast. Želim vam svako dobro, veseli i zdravi bili i do slušanja.